Čovek ne može da bira vreme u kojoj se rodi i u priliku u kojoj će živeti, ali kako će on postupati, to zavisi od njega. To je ono što je najbitnije za čoveka. Kako će on pred zadacima koje njegovo vreme i prilike iznosi, kako će on reagovati, da li kao čovek ili drugačije. To je ono što je najbitnije.